od velikih Allahovih tebareke ve teala blagodati jeste to što je poslao ljudima poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji će ih poučiti knjizi i mudrosti, koji će im citirati Allahove ajete i poučiti ih njihovim značenjima, koji će im ukazati kako da dođu do Allahove milosti i koji će ih upozoriti od onoga što bi moglo nauditi njihovom dunjaluku ili njihovom ahiretu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme poslan da popravi stanja ljudi na ovome i na budućem svijetu, iako je njegovom risalom ili njegovim poslanstvom prevashodno ciljano, znači popravljanje ljudi i njihova priprema za ahiret, jer je to pravi život, jer je to vječni život. وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ Ahiretski život, to je pravi život. Jer je na to, u tom životu čovjek živi vječnim životom, a ovdje živi prolaznim životom. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme upozorio na ljude, upozorio je, oprostite, ljude na ono što će im štetiti. Upozorio ih je na fitnete i nerede koji će se pojaviti pod kraj ovoga prolaznog dunjaluka, koji će biti kao noćne tmine, kada će čovjek osvanuti kao vjernik, a omrknuti kao nevjernik, i kada će omrknuti kao vjernik, osvanuti kao nevjernik, je bio ređulu dinehu bi aradim mine dunja, prodavat će čovjek svoju vjeru za neznatna dunjalučka dobra, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bliži vam muslimu svome sahihu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme upozorio ljude na nedaće koje će nastupiti. I od velikih nedaća na koje je upozorio poslanik sallallahu alejhi ve selleme jeste pojava el mesihi dejjala. Pojava dejjala, mesihu dalaleta, koji će ljude odvoditi sa pravog puta i koji će im biti veliko iskušenje. Stoga su svi poslanici upozoravali svoj narod na ovo zlo koje će zadesiti čovječanstvo. Kako je došlo u hadisu Enesa ibn Malika, koga bilježe Buharija i Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ma min nabiyyin illa wa kad anzara qaumahu al-a'war al-kazzab." Nema, kaže, ni jednog poslanika da nije upozoravao svoj narod na čoravog lažova. وَإِنَّ رَبَّكُمْ لَيْسَ بِأَعْوَرْ A vaš gospodar nije čorav. Rečeno je, vaš gospodar nije čorav zato što će on prizivati, znači, božanstvo i da će govoriti da je Bog. Pa se mora napraviti, znači, razlika. Kako čovjek da zna, kaže, vaš gospodar nije čorav. Napisano je između njegovih očiju, to jeste na njegovom čelu, to jeste na čelu Dejjala, piše kefara. Piše, znači, njegova stvarnost. I to će moći čitati ljudi, ne svojim očima, da to vide i da čitaju, nego svjetlom imana koga nose u svome srcu. Pa će te riječi moći pročitati sve jedan vjernik, čitao, bio pismen ili bio nepismen. Nikad harfa u životu pročitao nije. Jedino što je znao, prstom se potpisati. To je sve bilo. Kada dođe pitanje ispita i njegove vjere, uzvišeni Allah mu daje zbog imana koga je nosio u svome srcu da zna čitati. Pa ovo vidimo da je čovjek prevashodno stvoren da obožava Allaha. A da je pismenost nešto što olakšava čovjeku život. Što je lijepo i pohvalno. Ali ne može biti pismenost preća od vjere. Ne može biti preće da čovjek stekne nekakve velike titule i diplome i da se kiti njima da ostavi svoju vjeru. Jer ćete te diplome odvesti u džehennem. Nego si stvoren da obožavaš Allaha, to je prva stavka. I nakon toga gledaj da sebi priuštiš od dunjaluka, sve što će ti olakšati, što je halal, nije problematično. Međutim, da bude obrazovanje, ili biznis, ili bilo šta drugo, da budu ispred čovjekove vjere, pa da čovjek žrtvuje svoju vjeru zbog nekakvih titula ili zvanja ili položaja u društvu, to je nedaća čiju će cijenu skupo platiti na ahiretu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio nas
A i ostali prijašnji su poslanici, znači, upozoravali svoje narode od čoravog deđala, fitne, kakva nije zapamćena, znači, na zemlji. Iz toga nije dozvoljeno poricanje deđala i njegove pojave, kao što čine oni koji nisu nikada otvorili hadijske zbirke i čitali nešto, a u prvom redu hadijsku zbirku Buharije i Muslima. Bilježe imam Abdurazak, imam Ibn Bišejbe, svaki u svome Musannefu, i Ebu Jala u svome Musnedu, od Ibn Abbasa da je rekao, čuo sam Omera da kaže, se jekunu akvamu, jukezibune bit deđa, o jukezibune bit tulu'i šemsi min magribiha, o jukezibune bi azabil kabr, o jukezibune bi šefa'a, وَيُكَذِّبُونَ بِالْحَوْضِ وَيُكَذِّبُونَ بِأَقْوَامٍ يَخْرُجُونَ مِنَ النَّارِ بَعْدَ أَنْ دَخَلُوهَا. Kaže, bit će, Omer je rekao, kaže, Abbas da je Omer rekao, bit će ljudi koji će poricati pojavu Deđala. I bit će ljudi koji će poricati azabski kabor. I bit će ljudi koji će poricati šefat. I bit će ljudi koji će poricati, koji će poricati izvor na sudnjem danu, haud. I bit će ljudi koji će poricati izlazak sunca sa zapada. I bit će ljudi koji će poricati da će jedna skupina ljudi nakon što uđu u džehennem, napustiti džehennem, ući u džennet. To je skupina vjernika koji su kaženi zbog grija. Pa je Omer radijallahu anhu spomenuo prvu tačku ili prvi problem koga će ljudi poricati je pojava deđala. Međutim, ovaj rivajet u njegovom lancu prenosilaca ima Ali ibn Zejd ibn Džuda'an, koji je bio nepouzdan kod hadijskih stručnjaka. Pa je pojava deđala ubjeđenje ehlu sunneta ol džemata. I u tom pogledu, znači, ne govore suprotno osim novotari. Od Haridžija i Džehmija i nekih Mu'tezila, Imam Nevovi kaže, na pojavi deđala su složni svi muhadisi i fakih. I to je ubeđenje ehlu sunneta. Kako da ne bude ubeđenje ehlu sunneta, a hadijske zbirke, znači preporuk hadisa koji govore o, znači, pojavi ovoga zla. I ovo govorim ciljano zato što ima ljudi koji to čine, poriču, koji za sebe imaju sledbenike svoje. I dođu ljudi, naprave havariju po Buhariji, po Muslimu i po hadijskim zbirkama i govore ono što stručnjaci nisu govorili, a mase kao da ih je neko opsihrio, prate i slijede i kažu, ja rab ovakvog alima nije zapamtilo naše vrijeme. To su ti mase. Ko lijepo priča, ko se zna lijepo izražavati, ko ima sihr u govoru, znači lako je učini svojim robovima. I nakon toga ga slijede, iako govori suprotno svemu što su govorili islamski učenjaci. Ali ako bude prilike, nekada ćemo doći do njegovih riječi. Pa je pojava deđala neminovnost koja očekuje društvo, koja očekuje čovječanstvo. Kada i kako, Allah zna. Ali nam ga je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, opisao opisima kakvim ga nije opisao niko od prijašnjih poslanika. Budući da je poslanik i njegov šerijet u svakom pogledu iznad ostalih poslanika, iznad ostalih šerijata, tako je, znači, i po pitanju deđala i njegovih opisa. Pa su došli opisi deđala raznorazni u sunnetu. Spomenut ćemo neke od njih. Zabilježi imam Buharija u svome sahihu da je Ibn Omar rekao, čuo sam poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da kaže, bejnema ene naimun etufu bil kjaba, fe iza ređulun ademu septu šar, ke ene rasuhu jemtufu ma'a. Kaže, dok sam spavao, tavafio sam oko kjabe. To jeste, šta? Usnio je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, a snovi poslanika
i svih poslanika, našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i ostalih poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, su objava bez razilaženja među učenjacima. To spominje Imam el-Fasi i drugi učenjaci, spominju konsensus pravnika da su snovi poslanika objava. I poslanika da nešto vidi, da to ne može biti šejtansko presplačenje i šejtanska igra, kao što može biti kod ostali ljudi. Iz toga je od tvrdnji islamskih učenjaka jeste da poslanici nisu mogli polucirati u snu. Jer je to šejtanska igra s čovjekom. To kod poslanika nije bilo. To se kod poslanika nije dešavalo. Kaže, dok sam spavao, tavafio sam oko Kjabe. Usnio sam da sam tavafio oko Kjabe. Kaže, pa sam vidio čovjeka, fe idha rađulun ademu. Vidio sam čovjeka koji je bio tamnije puti. Smeđe put, smeđka, znači, ovaj, septuša. Imao je puženu kosu. A sa njegove glave kao da je rosa kapala voda. Faseltu men hada faqila li hada Isa ibn Marijam. Pa sam pitao, ko je ovo? Kaže, ovo je Isa ibn Marijam. Thumma dhahabtu altafitu fa idha rajulun ahmar jasim ja'du sha. Kaže, pa sam se počeo dalje okretati oko sebe. Kaže, pa vidim drugog čovjeka pored mene, crvenkast, znači drugačije puti, drugačije tintije i kože, krupan, džadu šar, imao je kovržavu kosu. Znači, razlikuje se od koga? Od Isa alejhi selam. To su dva mesiha. Razlika među njima velika. Kako je razlika među onome u šta pozivaju, takva je razlika u njihovom obliku i izgledu. Jedino što su od ljudske vrste jedan i drugi. A drugačije se razlikuju. Kaže, čovjek krupan, crvenkast, kaže, njegova kosa kovrčava, kene ajnehu, kaže, a'varul ajn, kene ajnehu, ajnebetun tafije. Kaže, čorav je u jedno oko, kao da mu je oko ispupčena boba grožđa. Tako mu djelo, znači nije uvučeno oko normalno tu očnu šupljinu, nego je znači ispupčeno. Pa ga je tako precizno opisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Njegov opis. Došao u hadisu kod muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao innehu la yuladu lahu. Kaže, on neće imati potomstva. Nema znači djece. Hoće li imati ženu, ne znam. Da li će imati ženu, da li će imati, često ljudi ispitivaju, jel tako, ovaj, ima li šejtan ženu, jel tako, šta je sa njegovim potomstvom, kako mu se rađaju. Mi te stvari ne znamo, to nije nama šerijat otkrio. Nama je došlo da Deđal neće imati potomstva. Neće imati da kaže, ovo je sin Deđala, čuvajte ga se. Može naslijediti od babe nekakvu vještinu. Nema toga. Znači, neće imati potomstva. I došlo je u hadisu Ubade ibn Samita, koga bilježi Ebu Davud. I bilježi ga također ima Ahmed. Svaki u svome musnedu sa vjerodostojnim lancem prenoslaca da je Ubade rekao, čuo sam poslanika, sa osam da kaže, inni kad ahbertukum bid deđal ili ani deđal, obavijestio sam vas o deđalu, hatta hašitu ella ta'qilu, pa sam se pobojao, kaže, da nećete vi to moći svojim razumima pojmiti. Takvu fitnu koja će doći, kaže poslanik sa osama sahabima, bojao sam se da to nećete razumjeti. Pa im kaže poslanik sa osama, daje im jedan kratki njegov opis, znači da nemaju nikakvi više nejasnoća po pitanju deđala. Kaže poslanik sa osama, innehu awar. Fein ulbise alejkum fa'alemu ena robbekum lejse bi awar. Kaže, on je čorav, a znajte da vaš gospodar nije čorav. Innehu ređulun efhađ. On je efhađ. A efhađ u arapskom jeziku znači da ima razdvojene, znači da mu je udaljena, jedno stegno udaljeno od drugog. Min gajri iwaj. Ali nisu noge krive.
Nego su noge pravne, ali su udaljene jedne od drugi. To znači efhađ u arapskom jeziku. Znači, opis to je, samo kad zamislite kakvo je to biće, kakvo je to stvorenje. Noge, znači, sa strane, negdje nekako, četvrta ste kakav, kakav, noge sa strana, daleko, a između njegovih stegana šta ima? Čovjek može biti mršav, pa da mu ima između stegana da ima prostor, ali da bude to udaljeno jedno od drugog, takvog stvorenja danas da prevrnete u kuglu, nećete i naći par. Znači, opis, kakav je, kaže dalje poslanik sa osreme, mektubun bejne ajnehi kafir. Između njegovih očiju piše šta? Kafir. I čitaće svaki to vjernik, bio on pismen ili bio nepismen. Znači, neće biti sporno to što čovjek ne zna arapski harfova da pročita šta piše na njegovom licu, na njegovom čelu. Pa je poslanik sa osrem opisao, znači, njegovo stanje. Kakav je? I došlo je kod muslima u sahihu od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao innehu a'war wa inna ala aynihi zafaratun galiza. Kaže, on je čorav, a na njegovom oku ima debela koža koja pada i prekriva mu oku. Znači, zadebljali dio kože, on je tu na mjesto obrve ili djeveć i pada preko oka i prekriva mu oku. Opisi, znači, opet da prevrnete zemaljsku kuglu, naćete, znači, hoćete li ili nećete naći takvo stvorenje. A u predaji kod imama muslima, od Ibnu Omara se kaže innehu awarul aynil yumna, kaže, čorav je u desno oko. Pa je precizirano i u koje oko čorav. Znači, kada ga čovjek vidi, ne može imati nikakvi šupi i sumnji po pitanju Dejjala. A u rivajetu kod imama Ibnu Hibbana od Ubeja Ibnu Kjaba se kaže da je njegovo oko zeleno. Zelene boje. Znači, hoćete li naći čovjeka koji ima zelene oči? I to je, znači, jel tako? Ovaj, pitanje, jel tako? Jer čovjek kada ima boja očiju, ona je, jel tako, kada je izražena boja očiju, ona dolazi, boja očiju jako dolazi kod čovjeka do izražena. I zato se pita, tako kad se vidio dijete, kaže, rodilo se, kaže, kakva je boja očiju? Jer to dolazi do izražaja, upadljivo je. I zato je tebi opisan opis, ne moraš hodati oko njega da tražiš, da ispitivaš, nego dok ga vidiš, odmah ti je, znači, opis jasno. Pa su to opisi, znači, neki koji su došli u sunnetu, a ima i, znači, hadisa o Dejjalu, ima jako puno, neki čak spomnio da ima bliže 190 hadisa između dobrih i vjerodostojnih o Dejjalu, neki spomnio manji broj od toga, uglavnom, hadisi o tome su, ovaj, liče mutevatir hadisima, ne samo da liče, već su mutevatir manevi, znači, u tom smislu, znači, po broju hadisa koji su došli o određenom pitanju. Dalje, od svojstava Dejjala, jeste to da će po zemlji raširiti fesad kada dođe. Zabilio je imam Ebu Abdillah Muhammed Ismail al-Bukhari u svome sahihu od Enesa ibn Malika da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao lejse min beledin illa se jepauhu deđalu illa mekete on medin. Nema, kaže, jednog mjesta da u njega neće ući deđal osim, kaže, Mekke i Medine. Osim čega? Mekke i Medine. Lejse lehu ni, min niqabiha naqbun illa alejhi el melaiketu sa fine jahrusuneha. Kaže, nema ni jednog prilaza Medini, ni Mekke. Jedan prilaz, naqb je fedž, to je znači prolaz između dvije planine. To je uski prolaz, to je feč, put, jedan prilaz, a da kaže tu nisu meleki sa sabljama i čuvaju. Ne može prići. Ni Meki, ni Medine. Thumme tarđufu l-Medine tu bi ehliha thalatha rađefat, fe juhriđu Allahu azza wa jalla minha kulle kjafirin munafir. Kulle kjafirin u munafir. Potom će se, kaže, Medina uzdrmati tri puta, i kaže, neće u njoj ostati ni jedan
kafir, ni munafik, ni nevjernik, ni licimir, a da ga Allah neće izvesti iz Medine. Jer njima ne doliči da borave u gradu Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, je to mjesto ovaj gdje će se iman sakrivati kao što se zmija sakriva u svoju rupu, pa je to blagoslovljeno mjesto u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nakon njega i do sudnjega dana ostaje Medina blagoslovljena. U jednom se rivajetu kaže, kod koga bilježi imam Ahmed i bilježi ga također imam el-Hakim u svom Mustedraku, da će se popeti Deđal na Uhud i gledati u Medinu. Ali ne može. Ne može ući. Tu mu je zabranjeno. Gleda i žao mu što je po cijelom dunjalku fesad napravio, ali ne može na tim mjestima. U jednoj se predaji kaže da neće ući ni u Bejtul Maktis. Međutim, ta predaja po svemu sudu ide nije vjerodostojna. Nije potvrđena od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ono što je potvrđeno jeste, znači, Meka i Medina. Da neće ući u Meku i u Medinu. Dalje, od opisa Deđala jeste to što će se brzo kretati po zemlji. Deđal će se jako brzo kretati po zemlji. Kada je upitan poslanik sallallahu alejhi ve selleme kako došlo kod Muslima u Sahihu, suile an isra'ihi fil ard. Upitan je kako će se on kretati brzo po zemlji. Pa je rekao, kaže, kel matari istedberet hurrih. Kao, kaže, kiša koju prati vjetar. Kiša pada i vjetar je nosi. Kap je tako da treba pas na jedno mjesto, Allah zna gdje će tamo negdje pas. E tako će se i on kretati po zemlji. Brzo, jer mora se brzo kretati da završi, jel tako, ovaj, svoju zadaću, svoju misiju. On je došao određenom misijom i mora prije nego što ovaj završi i skonča kako mu je Allah propisao, mora uraditi, znači, ono što treba da uradi na zemlji. I da iskuša one koji su, znači, za iskušenje. Dalje, Deđal ima sa sobom dvije rijeke. Ima sa sobom dvije rijeke. Kako je došlo od Hudzejfe, kod imama Muslima u Sahihu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, et deđalu, kaže poslanik, ene le alemu mine deđali bima mahu. Kaže, ja bolje, kaže, poznajem šta deđal ima sa sobom od njega samog. Bolje zna poslanik sallallahu alejhi ve selleme, šta je sa deđalom iskušenje od njega samog. Kale mahu nehrani jeđrijan, on ima dvije rijeke koje teku. Ehaduhuma ra'ju l'ajni ma'un abjad, wal aharu ra'ju l'ajni narun te eđeđ. Kaže, ima dvije rijeke, jedna je kada gledaš lijepa, bijela, kao mlijeko, pitka, na oko. A kaže, druga je vatra koja bukti. Dvije rijeke ima sa sobom. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Femen edrekehu falyati allazi yarahu naran." Falyati nahra allazi yarahu naran. Koga dočeka neka kaže dođe onoj rijeci koja je koju vidi da je vatra i neka kaže pije sa njom, fa innahu ma'un barid, kaže to je pitka voda. Hladna voda, ta vatra koju vidiš je hladna voda. I dođe Deđal i kaže, Bujrum, robe moj, ja sam ti gospodar, uđi u moju lijepu rijeku i napij se. I pravi Allahov rob u vatru. A ona lijepa rijeka i pitka voda. Za razliku od onih koji će, da tako, povjerovati u ono čime je došao. I Deđal će iskušavati, braću, iskušati vjernike. Došlo je u hadisu koga bilježi imam Ebu Davud i Hakim i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, men semija bit deđal, hadisa Imrana ibn Husajna, radijallahu anhu, kaže, men semija bit deđal, fel jen'e an, ko čuje za deđala, kaže, neka se udali od njega. Fe inna ređule je tihi jahsebu ennehu mu'minun, doći će mu čovjek ubijeđen da je vjernik. A on je ubijeđen da u svoj iman i u svoje vjerovanje, samog sebe iskušava, ispitiva. A poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže ashabima, nemojte mu prilaziti. Koga? Nemojte mu prilaziti. Kaže, fe je tebi'uhu bima mahu mine šubuhat. Pa će ga slijediti zbog veliki šubuhata koju nosi sa sobom. Ima, znači, velike moći, ne kažemo, ni muđiza, ni keramete,
ima određene dokaze sa sobom kojima može znači ljude, jer se kerame daje dobrim Allahovim robovima, muđizam se daje poslanicima. A on nije ni jedno ni drugo. Ali je Allah htio njime da iskuša one koji su za iskušenje. A neće njime biti vjernici. Ole nije džal Allahu lir kafirine, ale mu'minine sebi. Allah neće učiniti puta nevjernicima do mu'mina. Ne mogu im ništa. Pa tako ni Dajjal, kao najveći nevjernik u tom pogledu. Pa je pitanje Dajjala, znači iskušenje koje će čovječanstvo morati pretrpiti i morat će se znači sa njim susresti. Molim Allah za da nas sačuva tog iskušenja, a ako ga dočekamo, da nas sačuva, znači da ne padnemo pod utjecaj čarobog Dajjala i njegovih šubhi, wallahu ta'ala.